Ja som videl profesionalizam, kad sam došao u Getafe u Španjolsku. 7 godina tu sam se zajebao, igrao koliko mi je trebalo da budem najbolji i to je to, ali tek sam, kad sam došao u Španjolsku, sam trebao trenirati kako treba. I evo, nakon godinu dana ja sam se prodao u Kini.